Naš idući gost predavač je uvaženi Nezim Halilović Muderis. Rođen je u Rogatci 1965. godine, završio je Gazi Husrev Begu u medresu u Sarajevu, a potom je završio studije na Al-Azhar univerzitetu u Kairu. U periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu bio je komandir diverzantskoj izviđačke četi Muderis i komandant četvrte muslimanske slavne brigade. Dva puta je ranjavan i dobitnik ratnih priznanja Zlatni Ljiljan i grb sa zlatnim mačevima. Trenutno je na dužnosti rukovodioca ureda za hadž rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Hatib je džamije Kralj Fahd u Sarajevu od njenog proklanjavanja septembra 2000. godine. Ja bih zamolio Muderisa da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Uvaženi muftija, predsjedniče Mežlisa islamske zajednice Travnik, poštovani hafize, poštovani profesori, imami, predsjedniče prosvjetitelja Srebrenica, predsjedniče prosvjetitelja Ogranka u Travniku, poštovani brigadiru, braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Zahvalan sam uzvišenom gospodaru što evo noćas u ovoj osmoj noći mjeseca Ređeba sam ovdje zajedno s vama u herojskom gradu Travniku, vezirskom gradu, i kada god prođem kroz ovaj grad ili kada ulazim u ovaj grad, prvo sa čime se poslije onih pet munara i medrese susretnema, to je šehidsko mezarje koje nas podsjeća na to teško vrijeme oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Uvijek malo zastanem tu i znam da u tom mezarju, pored hrabrih travničana, ima i Bošnjaka šireg prostora, ali i krajišnika koji su branili ovaj komad Bosne i Hercegovine. Drago mi je da sam bio živi učesnik operacije oslobađanja Vlašića, i tada u to vrijeme je u komandi korpusa bio i uvaženi brigadir Hasib Mušimbegović. Drago mi je da je operacijom komandovao legendarni komandant Mehmed Alagić i da smo u sadejstvu bili sa 37. muslimanskom brigadom koja je iznikla ili čiji nukleus je bio bataljon muslimanskih snaga koji su prije toga bili u sastavu 7. viteške brigade, da smo zajedno radili Šešiće, da smo u operaciji oslobađanja Vlašića na Debeloj Jeli i Opaljeniku 8. aprila 1995. godine imali sedmoricu šehida, petoricu nažalost nisam uspio izvući, to su mi prvi šehidi koje nismo uspjeli da izvučemo i to nam je palo teško, nama kao brigadi, odnosno mojim saborcima. Bili su ispod samih četničkih rovova i bliže njima nego nama na jednoj čistini i nismo smjeli da rizikujemo, jer nam je u stvari u toj akciji pao kao šehid jedan borac, dvojica da ga izvuku, i oni su postigli šehadet, još dvojica, nismo smjeli da rizikujemo više života. Ali znam da sam ih razmijenio za njih četvoricu za 14 dana, a petog Arapa Abdullaha Saida za još 7 dana, znači za 3 sedmice, prevezli smo ih 110-kom furgona na zatvorena 110-ka koju smo prije toga zarobili u jednoj akciji kod Konjica, i njihova tijela su bila nepromijenjena nakon 15 dana njih četvorice i ovog šehida Abdullaha Saida za 21 dan. Iz njihovih tijela je izbijao miris miska, krv je tekla isto kao da su tek postigli šehadet, tijela su bila potpuno nepromijenjena, i moj taj kamion, ta 110-ka i kasarna u kojoj je poslije toga bila, mirisali su punih 2 mjeseca. Konjičani su dolazili iz Konjica da osjete taj miris i bili su ubijeđeni da smo mi obezbijedili neki poseban miris od nekoga. Ja sam imao priliku da poslije toga idem u različitim delegacijama
prvenstveno sa Rej Sulemom, doktorom Mustafom Efendijom Cijerićem po islamskom svijetu i tražio sam najkvalitetniji, najbolji miris misk i upoređivo, nigdje nisam mogao kupiti taj miris koji sam osjetio iz tijela tih petorice šehida. Za dva dana je 23 godine od genocida nad Bošnjacima u Ahmićima i moramo to da imamo u našem kalendaru i moramo da imamo u našoj memoriji, mora da pamtimo da su ustaški zločinci tog 16. aprila 1993. godine ubili 116 bošnjačkih civila u Ahmićima i da zločinci nisu adekvatno kažnjeni za to. Juče je obilježen dan stradanja djece ili mladosti u Srebrenici, a sutra je dan Armije Republike Bosne i Hercegovine i to je dan naše zajedničke radosti, jer je to dan u kojem je upisana Armija Republike Bosne i Hercegovine zlatnim slovima u modernu povijest naše domovine, onda kada je Evropa i kada je međunarodna zajednica pala na ispitu, onda kada nam je uveden embargo na uvoz naoružanja i kada su nam vezane ruke kao žrtve. Ali kada god govorimo o Armiji Republike Bosne i Hercegovine, naravno vi mlađi možete da razmišljate o tome i onome što je govorio uvaženi brigadir Mušimbegović, to je ta struktura armije koju smo imali na kraju oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kada smo već imali ustrojene formacije, kada smo imali ustrojene korpuse i brigade i bataljone prištapske jedinice, ali ja lično kada asociram te uspomene na Armiju Republike Bosne i Hercegovine, ono što mi prvo na um padne, to su golobradi i mladići, odnosno dječaci, djeca, odnosno vaši vršnjaci, vršnjaci ove dječice što su noćas došla ovdje da slušaju ovo naše izlaganje. To su djeca koja su napuštala drugi, treći i četvrti razred srednjih škola i koji su oloruki bosi išli uz nas da, sa ciljem da zarobe nešto od naoružanja, jer su mnoge akcije ta mladost, bosanska mladost koja se nije štedila u toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, koja nikada nije imala nikakvih kalkulacija, ona je jurišala na neprijateljske bunkere. Juče smo postavili kamen temeljac za memorijalni centar u mojoj herojskoj Žepi, mom rodnom mjestu, i nisam mogao da ne spomenem, a veoma je nezahvalno spominjati bilo koga, ali kada se Mujo Hadžiomerović, presjedavajući kluba Bošnjaka u Vijeću naroda u RS-u, obratio, ja kažem, kada god vidim Muju i kada god čujem za Srebrenicu, moram da se sjetim jednog od heroja odbrane Žepe, a to je šehid Fadil Turković, koji je bio načelnik policije u Vlasenici, nakon toga izvukao nešto naoružanja i dislocirao se sa dijelom svoje jedinice ili MUP-a u herojsku Žepu i komandovao je u nekoliko velikih operacija odbrane herojske Žepe i postigao je šehadet na početku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ali pored njega je šehadet postiglo dijete od 14 godina, dječak Adil Zimić. A šta mi možemo s našom djecom od 14 godina? Neće je da uče, a kamoli da se bore na neki drugi način za našu domovinu u Bosnu i Hercegovinu. Taj neustrašivi dječak za koje kažu da mu sličnog nije bilo u herojskoj Žepi, pošto je njegov komandant Fadil znao da je neustrašiv, on mu je dao pismo koje je trebao da odnese komandantu Avdi Paliću, a on je otišao samo nekoliko kuća niže u selu Purtići i našao jednog svoga vršnjaka i kazao: komandant Fadil ti je naredio da nosiš ovo Avdi, a on je krijući se za Fadilom popeo na Kupusnu, odnosno u Radavu, i tu onda kada je Fadil postigao šehadet, on je postigao šehadet uz svoga komandanta. Ova naša domovina, Bosna i Hercegovina, je imala neustrašive borce i da je bilo po
teorijama ratovanja i da smo mi obični borci, obični komandanti, mi koji smo iznikli iz naroda, da smo možda poznavali vojnu taktiku i strategiju, možda se ne bi smijeli boriti onako kako smo se borili. Znam da smo se znali nekad našaliti kad nam je 93. za komandanta 4. korpusa došao general Dreković i kada je po strogo vojnim pravilima planirao operacije i kad nam je na referisanju počeo da govori o zaprečnim vatrama po dubini i po širini i načinu ratovanja po vojnoj strategiji kako su to oni učili u vojnim školama, mi komandanti iz naroda smo se samo zgledali i pomislili, ne do Allah, da smo to čuli na početku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ko zna da li bi smijeli da stanemo na čelo tih naših neustrašivih boraca. Prema tome, za odbranu naše domovine Bosne i Hercegovine ginula je mladost. Mladost koja nije imala nikakvih kalkulacija i mlad insan, a mi to možemo da vidimo po našoj djeci, obzirom da nisu porodični, da se mi brinjemo, sikiramo za njih, oni nikakvih briga nemaju, odnosno oni ne znaju za našu bol. I ta mladost je bez bilo kakvih kalkulacija uzela pušku u ruku i ona je branila domovinu Bosnu i Hercegovinu. Na svim mjestima u cijeloj našoj domovini Bosni i Hercegovini je bilo neustrašivih heroja. Ljudi koji su sami stajali da brane određena mjesta. Ja sa velikim poštovanjem često, a praktikovao sam nekoliko posljednjih godina, da masu dva dana prije Ramazana sa mojim saborcima odem u Fajtovce kod Sanskog mosta da proučim Jasin, heroju odbrane Bosne i Hercegovine, generalu Mehmedu Alagiću, ali kada prolazim kroz Vrhpolje, kroz ono veliko mezarje tamo u kojem je ukopana većina civilnih žrtava, ne mogu da ne uđem u mezarje i da tamo posebno ne poselamim Hadžiju Almaza Zukića, čovjeka koji je sam ustao i izašao pred četnike, nije dao da uđu u selo i on je ubio sedmoricu četnika i nakon toga postigao šehadet. Kada prolazim kroz Vlasenicu ili kada idem u Potočare i Srebrenicu i kad vidim onaj tamo onu oznaku prema Cerskoj, onda se sjetim neustrašivog borca Hasana Hurtića zvanog Brgulja, o kojem piše ratni komandant odbrane Cerske Šemso Salihović u knjizi Nikad ne zaboravi Cersku, gdje on piše: svi su cerani hrabri, ali nema niko ko Hasan Brgulja Hurtić. A on imao nadimak Brgulja jer mu je njegov rahmetli djedo imao prezime Brgulja, on mu je unuk po kćerki. Kaže, piše komandant odbrane Cerske Šemso Salihović: pada Cerska i ne možemo da se odbranimo, svi su se povukli u centar Cerske i moramo bježati u pravcu Sućeske, odnosno u pravcu Srebrenice, ali neko puca na, vode se borbe na grobiću, na ključnoj koti. Zgledamo se, vidimo sve tri komandanta, tu je i Šemso Salihović i Vejz Šabić, tu je Murat Avdić, sve trojica su tu. Zgledamo se, ne znamo ko bi mogao da bude, i Murat sa 20 boraca diverzanata izađe na grobić i nađe samo jednog čovjeka, nađe Hasana Hurtića. Brgulju nađe, bori se i za njega on piše, Šemso Salihović piše: svi se bore iza zakona, samo Hasan Hurtić, on puca sa otvorenog, sa čistine i sijača. Nakon toga je odbranjena ta linija. Ti 20 boraca i Hasan su odbranili tu liniju i Cerska se držala još 13 mjeseci. Nažalost, Hasan Hurtić je nakon završetka oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu morao na crno da radi u autopraonici u Tuzli. Nakon toga nije imao mjesta ni u toj autopraonici i vratio se u svoju rodnu Vlasenicu i trenutno je Hasan Hurtić bez posla. U stvari, obistinilo se ono što je rahmetli predsjednik Izetbegović kazao nakon što se vratio iz Dejtona: najviše mi je žao mojih boraca. Žao mi je jer nakon svakog rata, kada dođe do određenog mira, kakvog takvog, onda uslijedi komanda na lijevo krug. Nakon takve komande, oni koji su bili prvi, oni će biti zadnji. Oni koji su bili na prvim borbenim linijama, oni će biti zadnji. Oni koji su bili zadnji i oni koji su bili u dubini, oni će biti prvi. I to je, nažalost, bolna istina koju preživljavaju
ratnici, borci, neustrašivi borci koji su se borili za cjelovitu, nedjeljivu Republiku Bosnu i Hercegovine. Mi Bošnjaci treba da budemo ponosni na našu modernu historiju i mora stalno da ističemo da nakon Allahove pomoći i nakon odlučnosti pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine i pripadnika MUP-a, i nikada ne smijemo zaboraviti MUP, jer je MUP na početku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu bio jedina organizirana prava formacija i sitnih malih jedinica Patriotske lige koje su odigrale veoma značajnu ulogu. Ja sam prošli petak bio na Kula gradu kod Zvornika. Drago mi je da sam, ali drago mi je da sam konačno vidio tog heroja odbrane Kula grada, komandanta Patriotske lige koji je branio Kula grad, Hercegovac, Nevesinjac, koji nije porijeklom iz sjeveroistočne Bosne, Samira Ništovića, kapetana, poznatije kao kapetana Almira, koji je sa 150 svojih boraca, nešto Zvorničana i nešto Živiničana, odnosno Kalesijaca, oni su branili Kula grad punih 18 dana. Ali odbrana Kula grada, odnosno tih 18 dana borbe na Kula gradu, nije samo odbrana Kula grada. To je odbrana sjeveroistočne Bosne, jer je to bilo dovoljno vremena da se konsoliduju naše snage, pa čak i da u Tuzli razumiju, da shvate, da su pogriješili onda kada su samo prije na mjesec dana protjerali Patriotsku ligu iz Tuzle. Jer su oni protjerali Patriotsku ligu iz Tuzle, govoreći kako oni hoće da ih zavade sa komšijama Srbima, sa kojim oni apsolutno nemaju nikakvih problema. Onda su se konsolidovali Bošnjaci u istočne Bosne, ali to je u isto vrijeme i usporilo napredovanje, odnosno ofanzivu Jugoslovenske narodne armije na taj prostor. Ja sam u toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kada je započeta oružana agresija, imao 27 godina. Imao sam lahku brigadu, prvo vrijeme jedinicu lahku brigadu, ali Konjic je odigrao veoma važnu ulogu zbog toga što smo obezbijedili putnu komunikaciju i između ostalog zbog toga što smo na početku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu oslobodili fabriku municije gdje smo zarobili 17 miliona metaka, 54 pama. 4. maja 1992. godine smo oborili prvi helikopter, odnosno prva dva helikoptera. Nakon toga smo oborili još dva helikoptera i dva borbena aviona, nakon toga još dva borbena aviona i četiri helikoptera. Ta municija je ubačena, odnosno od tih 17 miliona metaka, 4 miliona su ušli u Sarajevo, što je bilo veoma važno za početak odbrane Sarajeva. To je bilo značajno obaranje tih borbenih aviona i helikoptera iznad Konjica, je bilo značajno da se malo potaknu pripadnici armije i u drugim, odnosno tadašnjeg TO-a i u drugim općinama, da to ulije neku dodatnu novu snagu. U herojskom Konjicu u toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu proizvedeno je 200 miliona metaka od otpadnog materijala. To je bilo veoma značajno za odbranu naše domovine, domovine Bosne i Hercegovine. U toku oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu su se dešavali razni kerameti. Padala je kiša onda kada kiše nije bilo. Bilo je magli onda kada je na drugim mjestima nije bilo. Jedna od takvih akcija je bila 28.6.1993. godine, kada sam drugi put ranjen, kada sam u tijelu imao 8 gelera i nisam gubio svijest, i tada sam mislio da sam šehid, jer sam letio iznad Konjica, odnosno iznad Dženneta, i birao sam dvorac u koji ću da uđem, i isto kao da sada vidim krila sa kojima sam letio, a onda kad sam se spustio na jedan brežuljak, onda sam osjetio bol i znao sam da nisam šehid, i kad pomislim to, i danas mi je žao što nisam toga dana bio šehid. Ali o tim kerametima, nažalost, mi ne govorimo zbog toga što nas je stid. Nama je draže da govorimo o ulozi međunarodne zajednice, oni koji su dvolično posmatrali naše ubijanje, da govorimo o humanitarnoj pomoći, o akcijama padobran i tome slično. Ali sam siguran, bez obzira na sve nedostatke, da će inšallah naše domovine Bosne i Hercegovine biti.
A dokaz da će naše domovine Bosne i Hercegovine biti je i taj da evo 20 i nešto godina nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma da je sve manje boraca za domovinu Bosnu i Hercegovinu. Da je sve više nas koji želimo samo da ostvarimo određene privilegije. I da je, ja to otvoreno kažem, da je po odlučnosti naših političara, da je po moralu nas koji tumačimo vjeru, da je po ekonomskoj moći naših ekonomista koji bi trebali da ozdrave, ekonomski ozdrave u našu domovinu, naše domovine ne bi bilo. Ova domovina opstoji na krvi šehida, rijekama krvi bosanskih šehida i ona opstoji i nju bolje čuvaju suze naših majki i njihove iskrene majčinske dove i koje uče u neprospavanim noćima u kojima se sjećaju svojih šehida. One su čuvari, odnosno one su menjici države Bosne i Hercegovine i zbog njih, ne zbog nas će, inšala, naše domovine biti. Neka vam je sretan dan Armije Republike Bosne i Hercegovine.